četverocifren broj novozaraženih i skoro 50 umrlih. Rezultat su rada vlasti na svim nivoima. Državni i federalni još nisu nabavili niti jednu vakcinu potrebnu za imunizaciju građana. Kantoni neujednačenim mjerama samo doprinose širenju zaraze. Tuzla je skratila pa nakon 4 dana vratila radno vrijeme ugostiteljskih objekata. Kanton Sarajevo će od petka do nedjelje zatvoriti ugostiteljske objekte i tržne centre, te tako građane poslati u istočno Sarajevo, na Jahorinu ili dio Trebevića koji pripada Republici Srpskoj. Mnoge i u Mostar i Konjic. I tako to izgleda u Bosni i Hercegovini. Evo šta vam donosimo u narednih 25 minuta dnevnika. Mjere vlade kantona Sarajevo, zatvoreni ugostitelji, građanima kretanje dozvoljeno, reakcije burne. Sa novom šeficom IOM-a u Bosni i Hercegovini razgovaramo o migrantskoj krizi. Poruka jasna, teret mora preuzeti cijela Bosna i Hercegovina. U iščekivanju Oscara, film o genocidu u Srebrenici nominovan za BAFTA nagrade. Mjere koje je vlada kantona Sarajevo isplanirala za dane vikenda naišle su na udar mnogih, posebno ugostitelja, hotelijera, ali i estradnih radnika. Već sinoć su bili na protestima. Od petka u 20 sati do ponedjeljka u 7 sati ujutro bit će zatvoreni svi objekti osim prodavnica hrane, benzinskih pumpi i apoteka. No građanima kretanje neće biti zabranjeno. Zbog pogoršanja epidemiološke situacije, krizni štab kantona Sarajevo odlučio je uvesti parcijalni lockdown. To znači da tokom vikenda će se građani moći kretati kantonom Sarajevo, ali s druge strane ugostiteljski objekti neće moći raditi. Ukoliko se ne smanji priliv pacijenata, da ćemo morati oštrije reagovati. I do krajnje granice smo čekali u nadi da ćemo vidjeti poboljšanje, međutim to se nije desilo. Ovo što sada radimo je isključivo zato što struka tvrdi da je za vikend najveće širenje, a radnim danom ćemo pokušati preko inspekcije, policije i naravno apelom na građane i zajedno sa građanima da smanjimo širenje zaraze. Kupite vakcine! Kupite vakcine! Kupite vakcine! A predstavnici svih udruženja ugostitelja u kantonu Sarajevo danas su dobili podršku od vlasnika malih i srednjih obrta u ovom kantonu. Njihovi zahtjevi su konkretni. Ili da se uvede totalni lockdown ili da se sve otvori. Tražimo od kantona Sarajevo. Tražimo totalni lockdown, znači u kantonu Sarajevo, znači proglasiti vanredno stanje, zatvoriti znači totalno kanton Sarajevo, ako se već uvode ovakve mjere, znači selektivne, znači da se zatvori čitav kanton Sarajevo, da nema ulaz i izlaz u kanton Sarajevo. Znači ili pustiti da sve radi normalno, kako jest. Nismo, znači, jer mi nismo krivi za nesposobnost, znači vladi kantona Sarajevo, znači i federacije naravno, ali kanton Sarajevo nas upravo zatvara, što nisu u stanju nabaviti vakcine, znači. Ugostitelji su svoju mirnu protestnu šetnju zakazali za četvrtak u 13 sati, gdje će se od vječne vatre kretati prema zgradi vlade kantona Sarajeva. Evo što o mjerama kantonalne vlade misle građani Sarajeva. Pa mislim da bi trebalo pustiti ljude da radi. Ljudi moraju od nečega da žive. Ljudi moraju jednostavno od nečega da žive. Eventualno da država izađu u susret tim ljudima. Potpuno opravdano. Potpuno opravdano. Ne vidim razloga zašto ne. Osim naravno zabrane kretanja, jer se raditi mora, ali ovo što se radi po izletištima, to je van svake pameti. Nemoj me pitat, neću da budem nezgodan da kažem šta mislim. Stotine metara duge kolone i danas u centru Sarajeva brojni građani već danima koriste usluge drive-in testiranja lociranog na Marin dvor. Ovo je sve red preko mosta. Je semafor i onda sve preko mosta je red. Gle, sve tam preko mosta i onda ulica i zavrče se zmija van. U Mostaru nešto bolje stanje nego u Sarajevu, ipak blagi porast novozaraženih, ali i klubovi i kafići koji su kažnjeni zbog rada u vremenu policijskog sata zabrinjavaju Mostarce. Dok iz kriznog štaba govore kako je kanton na pragu drugog lockdowna, ugostitelji zabrinuti. Kažu da se na osnovu grešaka pojedinih vlasnika ne mogu jednako posmatrati svi ugostitelji.
Na području Hercegovačko-neretvanskog kantona ove sedmice bilježi se blagi porast COVID pozitivnih pacijenata. Predsjednik vlade ovog kantona danas je kazao kako je Hercegovina na pragu drugog lockdowna. Ja sam rekao da se nalazimo pred drugim lockdownom, mogućim drugim lockdownom, obzirom kakva incidenca rasta broja novozaraženih. Mostar raspolaže samo sa jednim sanitarnim inspektorom. Resorni ministar naglašava kako mjere koje su na snazi nisu sporne, te da osim inspektora koji na terenu vrši kontrolu, ne postoji drugi način za primorati građane da ih poštuju. Oni koji ih krše još nas izazivaju, jeli, ne znam, puštanjem. Evo, imali smo u Jablanci jumbo plakat najave, ne znam, nija. Pa kad smo onda reagirali, onda je zakukao gazda kako će živjeti ako mu to branimo. I kod nas da se pojedini noćni klubovi reklamiraju stalno, da imate stalno, ne znam nija, te večeri Beograda, te večeri, ne znam nija, ovoga ili onoga. Dodaje kako je u fazi formiranje inspekcijskih timova koji će zajedno sa policijom vršiti pojačanu kontrolu. Struka također nalaže da se mjere moraju poštovati, te pozivaju građane na savjesno ponašanje. Kontrola, kontrola i samo kontrola. Distanca, maska, da ovo prevrdimo. Nećemo ni iduće godine se riješiti virusa ako nastavimo ovako. Građani su saglasni sa pooštravanjem mjera u ugostiteljskim objektima, ali maske na otvorenom smatraju da nisu potrebne. Nose je u ruci, ali kažu na licu da nije nužna. Najprije zbog našeg zdravlja i sigurnosti oko nas, jer nam je zdravlje najbitnije u životu. Ne idem po kafićima, ali ružno mi ih je vidjet gdje žene dođu u Merkator s kolicima i sjede, klizaju se tamo niti šta onaj. Čiste ono gdje su igračke i to, mislim, neodgovorno. Treba je primjer ako u Sarajevo, onako, da se kažnjavaju ljudi na ulicama i to. Evo, niti ne nosiš maske? Pa ne nosim, šta će? A ne nosi niko? Pa ne, bojim se, dede. Iz MUP-a Hercegovačko-neretvanskog kantona su nam potvrdili kako se mjere na terenu 90% primjera poštuju. Vlasnik objekta koji je proteklog vikenda prekršio naredbe kriznog štaba potvrdili su nam novčano je kažnjen, te i sinoć zabilježeno još jedno kršenje policijskog sata koje je također sankcionisano. Generalni zaključak je kažu da se Mostarci ponašaju savjesno i pridržavaju mjera. Radno vrijeme ugostiteljskih objekata na području Tuzlanskog kantona ponovo je do 23 sata, kao što je bilo prije odluke donesene 3. marta, odlučio je kantonalni krizni štab. Epidemiološka situacija i dalje je nepovoljna, a mjere kojima će se nastaviti sprječavati širenje virusa odnosit će se na pojačano prisustvo redara koji će uz inspektore kontrolisati propisane mjere zaštite i rastojanja između stolova u ugostiteljskim objektima. Kada su u pitanju ugostiteljski objekti, da se vlasnici ugostiteljskih objekata preferiraju na korištenje vanjskih prostora za sjedenje, znači bašti, terasa, otvorenih prostora, da gradske i općinske uprave, ukoliko već nisu, obezbijede lakše dobivanje tih javnih površina za korištenje, znači samim ugostiteljskim objektima, da osoblje mora konstantno nositi masku na radnom mjestu, da gosti moraju nositi masku prilikom kretanja u ugostiteljskim objektima. Prve doze vakcina protiv korone u Federaciji, koje su donacija iz Srbije, distribuirane su u 5 kantona, a sutra će i ostalih 5 dobiti vakcine po ranije utvrđenom broju. Namijenjene su zdravstvenim radnicima, a prve doze stigle su u Mostar, Goražde, Sarajevo, Zenicu i Travnik, a sutra će u Tuzlu, Orašje, Grude, Livno i Bihać. Rok za upotrebu AstraZenecinih vakcina je 29. mart, a početak vakcinacije ovisit će od spremnosti kantonalnih zavoda za javno zdravstvo i medicinskih ustanova. 1050 doza vakcina ide u Tuzlanski kanton. Iz UKC-a Tuzla najavljuju da neće krenuti sa vakcinacijom s obzirom na rok upotrebe doniranih vakcina, ali i zbog toga što nisu osigurane doze za revakcinaciju. Mi sa ovim vakcinama možemo vakcinisati prvu dozu, otprilike, evo recimo, da zapadne kliničkom centru raspodijelu 200 komada. Mi ne možemo garantirati ljudima da ćemo ih sa istom vakcinom od istog proizvođača i završiti u predviđenom roku imunizacije revakcinaciju. Ja treba da vakcinišem medicinske personalce, ljudi koji treba da nose posao i moram biti maksimalno odgovoran. Tražio sam pismenu garanciju od više instance da će u predviđenom roku za revakcinaciju doći isto tako ista vrsta vakcina AstraZeneca.
Poteškoće i kašnjenja u isporuci vakcina za Bosnu i Hercegovinu preko COVAX mehanizma bili su u fokusu sastanka u Berlinu ministrice vanjskih poslova BiH Bisere Turković sa njemačkim kolegom Heiko Maasom. Bosna i Hercegovina je vjerovala u mehanizam COVAX, ali prve vakcine još nismo dobili, kazala je šefica BiH diplomatije. Zbog toga je Turković tokom razgovora zamolila Maasa da posredstvom Evropske komisije pomogne Bosni i Hercegovini u rješavanju ovog problema. Bosna i Hercegovina je vjerovala u mehanizam COVIX-a, uplatila je novac za vakcine, ali prve isporuke još uvijek nismo dobili. Vakcinacija i njen proces još uvijek nije počeo. Naši građani su sa pravom nezadovoljni i zbog toga sam danas zamolila i ministra Maasa da nam pomogne posredstvom Evropske komisije u rješavanju ovog problema. Na sastanku u Berlinu je bilo riječi i o drugim temama, između ostalog i o prisustvu, ali i zatvaranju OHR-a u Bosni i Hercegovini. Njemački šef diplomatije je kazao da je potencijalno imenovanje Kristijana Schmidta na tu poziciju potvrda da Njemačka želi biti angažovana u Bosni i Hercegovini. U razgovorima koje vodimo imamo podršku za Schmidta i vjerujem da tamo gdje nismo dobili saglasnost nije riječ o njegovoj ličnosti, nego je pitanje da li taj ured treba da postoji. Na osnovu svega što smo danas čuli, smatramo da je svrsishodno da OHR treba da postoji. Kandidaturom Schmidta želimo reći da želimo biti angažovani. Osim vakcina i sve većeg broja umrlih i zaraženih, Bosna i Hercegovina velike probleme godinama ima i sa ilegalnim migrantima. Bihać, Sarajevo i Tuzla su na najvećem udaru migrantskog vala. U nastavku donosimo intervju sa novom čelnicom IOM-a u Bosni i Hercegovini, Laurom Lungaroti. Razgovarala Majda Burgić. Kako vi vidite migrantsku krizu u Bosni i Hercegovini? Ono što je trenutna situacija u Bosni i Hercegovini je da imamo nekih 5000 migranata koji su smješteni u 5 privremenih centara za smještaj migranata, plus imamo još jedan privremeni koji se nalazi pod upravom službe za poslove sa strancima. Što se tiče humanitarne situacije, humanitarna situacija je dosta dobra, jer već sada dolazimo u kontakt sa onim migrantima koji nisu u kampovima, već su smješteni izvan kampova, tako da pokušavamo i njima da osiguramo podršku. Vi kažete migrantska kriza. Ja zaista ne bih mogla da kažem da se radi o migrantskoj krizi, jer ovdje nemamo ni tako visoke brojeve da bi se mogao upotrijebiti taj termin. Što se tiče humanitarne podrške, naravno, mi moramo i dalje da osiguramo da zadovoljimo sve te potrebe i kada se radi o smještajnim kapacitetima i o hrani i o neprehrambenim proizvodima. Naravno, mi smo tu zajedno u saradnji sa Ministarstvom sigurnosti i sa službom za poslove sa strancima, tako da smo u konstantnoj koordinaciji i aktivnostima sa njima. Mi naravno pokušavamo da im osiguramo podršku, da oni budu vodeća agencija u osiguranju cjelokupnih ovih aktivnosti. I naravno ono na čemu se insistira to je da odgovor bude na državi, da država bude vlasnik tog čitavog odgovora i mislim da smo na dobrom putu u tome. Bili ste evo u Bihaću koji je puno puta trpio kritike zbog odnosa prema migrantima. Bišćani, čini mi se, s pravom pitaju zašto niko ne kritikuje one koji migrantima ne dozvoljavaju da kroče na teritoriji, na primjer, Republike Srpske? Ono što je činjenica to je da kanton Sarajevo i Unsko-sanski kanton u Federaciji Bosne i Hercegovine zaista nose najveći teret čitave ove situacije sa migrantima i oni zaista imaju tu najveću odgovornost kada se radi o upravljanju sa svim ovim migrantskim centrima i celokupnom situacijom. Naravno, na njima je bio ogroman pritisak i oni su zaista pokazali i veliku i humanost i solidarnost u izvršavanju svih svojih zadataka.
Međutim, ono što Ujedinjene nacije i Međunarodna organizacija za migracije kao članica Ujedinjenih nacija zajedno sa ostalim predstavnicima međunarodne zajednice pokušavamo, a to je da se ovaj teret migrantske situacije ravnomjerno rasporedi na celokupnoj teritoriji Bosne i Hercegovine, dakle na teritoriji oba entiteta, a ne samo da on pada na teret dva kantona. Naravno, tu su uloženi ogromni napori, a ogromna je odgovornost i ne može to samo biti na ova dva kantona. Koliko je IOM do sada uložio sredstava pomažući migrante i Bosnu i Hercegovinu? Što se tiče podrške koju mi kao Međunarodna organizacija za migracije pružamo, ne odnosi se to samo na humanitarnu pomoć koja ide samim migrantima, već mi također osiguravamo i podršku organima vlasti u Bosni i Hercegovini kako bi se na bolji način nosila i upravljala ovom celokupnom migrantskom situacijom. Naravno, dio sredstava mi također doznačavamo i drugim organizacijama koje u saradnji sa nama ili organima vlasti u BiH pružaju određenu podršku ili izvršavaju određene zadatke. Naravno, tu imamo i podršku koja ide lokalnim zajednicama na čijoj teritoriji su i smješteni ovi privremeni migrantski centri. IOM, pored toga, također je zaposlio i veliki broj mladih ljudi u Unsko-sanskom kantonu, u kantonu Sarajevo, koji sada rade kao humanitarni radnici, koji na neki način sada i to je jedno pozitivno ekonomsko dejstvo. S druge strane, IOM nabavlja hranu, neprehrambene proizvode, higijenske proizvode, a na mjestima gdje su i smješteni sami migrantski centri, odnosno u samoj Bosni i Hercegovini. Na taj način mi pokušavamo da damo i to pozitivno ekonomsko dejstvo na sve ovo što se dešava. Gospođo Lungarotti, evo pored podrške koju IOM pruža vlastima u upravljanju migracijama, također daje i podršku onim migrantima koji žele da se vrate svojim kućama putem programa potpomognutog dobrovoljnog povratka i reintegracije. Također daju podršku i angažmanu mladih, pomirenja svih mladih u Bosni i Hercegovini. Kako napreduju ti projekti? Thank you for this question. Indeed, the migration. Zaista vam hvala na ovom pitanju. Naravno da pitanje migracija je mnogo šire. Čitav taj portfelj je daleko širi od migracija u kretanju. Naravno da mi također radimo i sa građanima Bosne i Hercegovine koji žele da se vrate u Bosnu i Hercegovinu. Naravno da pokušavamo da omogućimo oni koji žele da se vrate u svoje zemlje porijekla, da se vrate u svoje zemlje porijekla. Pokušavamo također da se povežemo sa dijasporom, bosanskom dijasporom koja živi u Evropi ili širom svijeta, kako bi ojačali njihove veze sa Bosnom i Hercegovinom, da se možda iskoristi njihov potencijal koji može pomoći daljem razvoju i jačanju Bosne i Hercegovine. Da zaista radimo sa dosta mladi, možda su to i neke kategorije mladi koje pripadaju marginaliziranim grupama, gdje im pokušavamo osigurati određene vještine, obuke. Nastojimo da ih uključimo u taj politički rad, da ih uključimo u društvene tokove i oni mogu apsolutno da se uključe i da daju svoj doprinos daljem razvoju. Naravno da mi radimo i na pitanjima jačanja otpornosti tih lokalnih zajednica u kome se nalaze takve kategorije mladi ili one su na neki način domaćini tih mladih koji žele da se uključe u te društvene tokove. Evropska unija čuva svoje granice, dok su granice Bosne i Hercegovine poprilično otvorene. Da li je rješenje potpuno zatvaranje granica? No, the solution of closing the border is never a solution ne. For migration. Zatvaranje granica nikada ne može biti rješenje za pojavu i fenomen samih migracija. Jednostrane odluke naravno nikada nisu bile rješenje, ipak tu zahtjeva se jedan multilateralan pristup i zajedničke akcije kako bi se na pravilan način upravljalo upravo ovom čitavom pojavom migriranja stanovništva. Naravno da za to je neophodno da se pronađe zakonit put utemeljen na zaštiti prava, a dok se svi ti migranti kreću do svojih krajnjih odredišta. Naravno da tu treba osigurati i podršku, odnosno da se izvrši stabilizacija svih tih lokalnih zajednica na čoj teritoriji se migranti nađu dok se i dalje kreću do svojih odredišta. Naravno da pored ovog zakonitog puta imamo i taj fenomen nezakonitih migracija,
je na kraju i takvi migranti pokušavaju da dođu do pomoći, da im se pruži pomoć, da im se osigura podrška. I naravno, još jedan od fenomena koji se ovdje javljaju u čitavom sklopu aktivnosti, a to su krijumčari i trgovci ljudima koji nastoje da iskoriste ovakvu situaciju, a njih moramo zaista smatrati odgovornima, identifikovati ih i utvrditi njihovu odgovornost za činjenje krivičnih djela. Dakle, u čitavom ovom fenomenu zaista imamo više nivoa na osnovu koji moramo pravilno djelovati kako bi pravilno upravljali migracijama. Hvala vam na razgovor. Hvala. Thank you. Thank you so much. Predsjedavajući Doma naroda državnog parlamenta i čelnik SDA Bakir Izetbegović poručio je da SDA i HDZ trenutno imaju udaljene pozicije te da vjerovatno neće biti ništa od izmjena izbornog zakona. Poručuje da bi se u pregovore trebale uključiti i druge parlamentarne stranke te pravni eksperti. Svi smo frustrirani i nezadovoljni nečim iz dejtonskog ustroja. Hrvati imaju svoje frustracije. Nas jako frustrira da u stvari jedna stranka, neki 15-ak poslanika među 98, može da zaustavi šta god hoće. Ne da nam da federalnu vladu sastavimo novu, ne da da se popuni ustavni sud, ne da razne druge. Bez obrazloženja. Imamo tu asimetriju. U RS-u to nije tako. Ustavni sud Federacije, odlučujući po zahtjevu premijera Fadila Novalića, presudio je da zakonske izmjene koje su u kantonu Sarajevo omogućile spajanje i razdvajanje ministarstava netom prije imenovanja sadašnjeg saziva vlade kantona Sarajevo nisu u skladu sa Ustavom Federacije. Odluka o izmjenama zakona ticala se podjele Ministarstva za obrazovanje, nauku i kulturu kantona na dva ministarstva te Ministarstva prostornog uređenja, građenja i zaštite okoliša koje je spojeno sa Ministarstvom komunalne privrede i infrastrukture. Opozicija predvođena SDA je u Skupštini kantona Sarajevo ukazivala na potencijalne propuste, ali novoformirana vlast tada je željela sve u paketu riješiti. I imenovanje vlade i nova ministarstva. Novi pregovori o kolektivnom ugovoru između predstavnika vlade HNK i sindikata zaposlenih u zdravstvu završili su bez ikakvog pomaka. Sastanak nije ni naznačio skoro potpisivanje kolektivnog ugovora. Medicinari od štrajka ne odustaju dok se njihova prava ne ostvare. Predstavnici sindikata su u potpunosti razočarani ovakvim ponašanjem vlade. Očekujemo dakle dalje provođenje štrajka i na vladi je i dalje znači da postupi znači onako kako mi tražimo i da znači koriguje svoju ponudu i da ponudi sindikatima povećanje plaća onako kako mi to želimo. Ta njihova priča u financijskom smislu je teška 30 milijuna maraka u dvije godine. Drugi problem koji se pri tome javlja je, ja sam ga nazvao statusno principijelni, a on bi implicirao financijski učinak veći nego što je ovaj prvi. A to znači da bi se koeficijent liječnika i djelatnika sa osnovnom školom spustio na 2,1:1. Meni je to neprihvatljivo, ne znam je li vama. Dok borba sa pandemijom koronavirusa traje širom svijeta, dobar dio zemalja rješava pandemijske izazove vakcinacijom stanovništva. Svjetski tron po broju vakcinacija drži Izrael, a veliki napredak bilježe i Sjedinjene Američke Države. Vlasti u Izraelu najavile su postepeno otvaranje ekonomije uz velike mjere opreza. Izraelska vlada donijela je odluku o daljem popuštanju mjera. Uz određene uslove otvoreni su restorani i kafići. Ljudi koji su se oporavali od COVID-19 ili su primili drugu dozu vakcine mogu biti posluženi unutar objekata. Drugi koji nemaju zelenu propusnicu sjedit će na otvorenu. Mi smo u velikom imunološkom naporu da budemo prva zemlja koja će izaći iz pandemije koronavirusa. Želimo da svi građani Izraela imaju zelenu propusnicu. Kampanja imunizacija u Izraelu jedna je od najbržih u svijetu. U zemlji od nešto više od 9 miliona stanovnika, 5 miliona ljudi primilo je prvu dozu, a oko 3,7 miliona i drugu dozu Pfizerove vakcine. Bilježimo 5 miliona vakcinisanih. Otvaramo našu ekonomiju pod zelenom propusnicom. Ovo je veliko postignuće za Izrael. Moramo vakcinisati još milion ljudi starijih od 60 godina. Nadamo se do kraja aprila.
Malo nam nedostaje do kolektivne imunizacije. Uskoro će biti odobrena i vakcinacija za djecu mlađu od 16 godina. I Grčka od 22. marta počinje sa postepenim ukidanjem lockdowna. Otvorit će maloprodajne radnje, tržne centre, frizerske salone i škole uz fizičko prisustvo učenika. Sredinom aprila u planu je otvaranje restorana koji će goste primati samo u baštama. Turističko otvaranje zemlje je u maju za sve koji imaju potvrdu o vakcini ili negativan PCR test. U junu se otvaraju barovi i teretane, ali i mogućnost održavanja svadbi i krštenja na otvorenom. Moj je dojam da Grčka, s obzirom na svoju veličinu i infrastrukturu, čini malo čudo u suočavanju s krizom pandemije. Bitku nastavljamo, još nismo završili, ali sada vidimo izlaz. Nakon Izraela na drugom mjestu po broju vakcinisanih je SAD sa 17,6% stanovništva. Slijede Velika Britanija sa 32,7% te Čile sa 21,2% vakcinisanih. Film Ko vadi Saida bosansko-hercegovačke rediteljice Jasmile Žbanić zvanično je nominovan za dvije BAFTA nagrade. Film o genocidu u Srebrenici nominovan je za najbolji strani film te za priznanje za najbolju režiju. BAFTA nagrade bit će dodijeljene 11. aprila. Ovo je bila posljednja informacija u Dnevniku. Sport i biznis vijesti vas očekuju u nastavku programa. Hvala što ste bili sa nama. Doviđenja.